sljedeća druga borba Tatarni 2, Ajla Kalirović, Nađa Ružić. Idemo, meč broj 3, Tatavija, Elmas Mesić, Mirza Drinić. U pripremi za četvrti meč, Vukić Vedat, Golden Team Kalesija, Jasmin Čehajić, Bihać. Nakon njih, meč broj 5, Amar Ćatić, Golden Team Kalesija i Almir Ujić, Čezelenski Seljak.
Odlukom sudija 3:0 pobjednik je Plavi ugao Hasan Selimović.